Rotary klub Stara Pazova osnovan je pre 7 godina. Na godišnjoj skupštini za novog predsjednika je izabran Nikola Gašparović, a čarter proslave su prisustvovali i predstavnici Rotary kluba Klasik iz Košica. Pre 6 godina zajednički su pomogli osnovnoj školi Janko Čmelik, a zatim je bilo još nekoliko projekata među kojima i pomoć poplavljenim područjima u Srbiji pre 2 godine. Gosti iz Slovačke su sada informisali o svojim projektima i došli sa ciljem da se iz Rotary kluba Stara Pazova delegiraju predstavnici u Međudržavnu komisiju za saradnju između distrikta Češka i Slovačka i distrikta Srbija i Crna Gora. Upravo je ovih dana na konferenciji distrikta Češka i Slovačka Republika osnovana Međudržavna komisija za saradnju između Češke i Slovačke, to jest između distrikta Češka i Slovačka i distrikta Srbija Crna Gora. Reč je o internacionalnoj saradnji između ova dva distrikta, a jedina dva kluba koja za sada sarađuju u okviru ove međunarodne saradnje jesu upravo naši klubovi, znači Rotary klub Stara Pazova i Rotary klub Košice Klasik. Mislim da je bila plodna saradnja, mislim da će se tako i nastaviti. Trudit ćemo se da napravimo lepe akcije i da iz tih naših druženja i tih naših sastanaka izađe nešto što će biti na korist određenim grupacijama ljudi kojima želim da pomognem. Na godišnjoj skupštini Pazovačkog Rotary kluba sakupljena su sredstva za uređenje škole u Krnješevcima. Mi smo u novembru mesecu obnovili jedno odelenje u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki. Sada su nam se obratili roditelji i sada ćemo uraditi dve učionice u osnovnoj školi Milan Hadžić i strojno odeljenje u Krnješevcima. Radovi u školi u Krnješevcima bi trebalo da budu završeni do početka sljedeće školske godine.